smrt publike. Tako književnost, od sada bi bilo bolje reći pisanje, odbijajući da dodijeli neko tajno, krajnje značenje tekstu i svijetu kao tekstu, oslobađa nešto što bismo mogli nazvati protuteološkom djelatnošću. Djelatnošću koja je zbilja revolucionarna, budući da je odbijanje određivanja značenja, na kraju krajeva, odbijanje Boga i njegovih hipostaza, razuma, nauke, zakona. Smrt autora, esej, Roland Barthes, 1967. Vrijeme nejasnog pisanja, onog koje implicira, koje se skriva iza teksture i strukture medija, onog koje postavlja pitanja, onog koje ne daje odgovore, onog koje od kritika i publike očekuje svoje ispunjenje i koje odbija odrediti značenje, je gotovo. Gotovo je s podjelom na izvođače i gledatelje, umjetnike i publiku. Te dvije pozicije se stapaju u jednu, koja stoji u direktnom odnosu prema životu. Svatko nosi potpunu odgovornost vlastite riječi. Objavljujem smrt publike. Predstoje dvije opcije. Prva je ona koju generira čovjek. I to je točka direktnog spajanja s digitalnim prostorom. Trenutak ukidanja humanosti, totalne kontrole i uvida u unutrašnju kritičku misao, poticaj i namjeru. Opcija koja je izgledna, vidljiva, živimo ju, iako nesvjesni njezinog intenziteta i brzine realizacije. Ta opcija ukida umjetnika, publiku i umjetnost, jer ukida prostor slobode i uvodi cenzuru umjetnosti na razini misli, ideje. Druga opcija je naizgled manje izgledna, nije ni opcija. Nije uzeta u obzir na ozbiljnoj, realpolitičkoj razini. To je intervencija vanzemaljca Boga prekidanjem progresa ukidanja čovjeka i mogućnosti slobodnog izbora. U oba slučaja pojedinac stoji sam pred točkom konačnog suda. Nije i neće biti gledatelj. Sam mora proći konačnu lustraciju i postaviti se u odnosu na nju, onu ljudsku ili božju. Umjetnik u tako postavljenim odnosima nestaje. Nestaje iluzija iza koje je skrivao pomanjkanje spoznaje. Čovjek je koji svojim jasnim progovaranjem, anticipirajući umjetnu inteligenciju, stiže do apsolutne spoznaje koja predstavlja temeljnu istinu o prirodi stvari i čovjeka. Takvim jasnim djelovanjem preuzima rizik određivanja značenja, prihvaćanja Boga i njegovih osnova, razuma, nauke, zakona.